Šefovi ministarstva odbrane Rusije i Kine Sergej Šojgu i Dong Jun održali su videokonferenciju. Šef ministarstva odbrane Narodne republike Kine rekao je da Peking osjeća podršku Ruske federacije po pitanju Tajvana. On je obećao podršku Pekinga Rusiji po ukrajinskom pitanju. Pregovori su se odvijali putem videolinka. Rusko ministarstvo odbrane je podelilo video snimak početka sastanka. Sergej Šojgu je rekao da Rusija i Kina doživljavaju najbolji period u svojoj istoriji, a Dong Jun je napomenuo da je ovo njegov prvi kontakt sa stranom državom od stupanja na dužnost. Pružili smo vam podršku u vezi sa ukrajinskim pitanjem, uprkos činjenici da Sjedinjene Američke Države i Evropa nastavljaju da vrše pritisak na kinesku stranu. Čak je i odbrambena saradnja Kine i Evropske unije na udaru, ali zbog toga nećemo menjati niti napuštati uspostavljene politike. Oni ne bi trebalo, ali i ne mogu da ometaju normalnu rusko-kinesku saradnju, rekao je Dong Jun. Sergej Šojgu je napomenuo da je njegov kolega pohađao kurseve u Moskvi na Vojnoj akademiji Generalštaba Ruske federacije i da je 2016. godine bio vođa kineske delegacije tokom zajedničkih vežbi sa Rusijom. Uveren sam da će vaše iskustvo u interakciji sa ruskim oružanim snagama doprineti daljem širenju vojne saradnje naših zemalja, rekao je Sergej Šojgu. Dong Jun je od 2017. godine bio zamjenik komandanta Južne borbene komande Narodno-oslobodilačke armije Kine, a 2021. godine je preuzeo funkciju glavnog komandanta mornarice. Za ministra odbrane imenovan je krajem 2023. godine.